Lično je generalu Mišiću uručio cedulju sa napomenom da pripremi naređenje za povlačenje srpske vojske sa Bregalnice dalje na zapad. General Mišić se suprotstavio takvom gledištu, jer bi duboko povlačenje loše uticalo na borbeni moral srpske vojske, a jako ohrabrilo Bugare. Mišić je mišljenja da sa prvom armijom treba odlučno preći u protivofanzivu. Vojvoda Putnik je usvojio mišljenje generala Mišića i doneo odluku da se odsudna bitka vodi na prvoj liniji. U devetodnevnoj Bregalničkoj bici srpska vojska je porazila Bugarsku. Posledice bitke na Bregalnici bile su za Bugarsku katastrofalne. Ratni dopisnik Parejskog žurnala, Henri Barbi, tih dana je zapisao: vrhovna komanda, to su Putnik i Mišić. Sreća je što je Srbija u najtežim danima vezala svoju sudbinu za ova dva čoveka i što je njima poverila vođenje rata. Za vladavine kralja Petra Karađorđevića Mišić je još jednom penzionisan 1913. godine. Bilo je to posle upada Arnauta na srpsku teritoriju i njihovog napada na malobrojne srpske snage većinom iz 19. puka mirnodopskog sastava. Za taj upad Arnauta i pogibiju 1000, a ranjavanje 2000 srpskih vojnika, Mišić je proglašen krivim i penzionisan. Za razliku od prvog, ovo drugo po redu Mišićevo penzionisanje imalo je velikog odjeka u javnosti, svakako i zato što se on istakao u ratu sa Turskom 1912. i stekao veliki ugled u oficirskom koru. Mišićevo drugo penzionisanje, 12. septembra 1913. usledilo je na predlog ministra vojnog Miloša Božanovića, zaverenika iz 1903. godine. Kako je rečeno, one iste snage koje su Mišića 1904. godine poslale kao nepoželjnog u penziju, ponovo su ga odstranile iz vojske, jer se smatralo da im sada, kada je trebalo uživati plodove pobede, on više nije bio potreban. Po nekim tvrđenjima, u ovo drugo odstranjenje Mišića iz vojske bio je umešan i Dragutin Dimitrijević Apis, prvi i glavni faktor u Crnoj ruci. On, naime, nikako nije podnosio Mišića, čak ga je i mrzeo videći u njemu okorelog naprednjaka i protivnika zaverenika. S obzirom da je Mišić 1913. godine penzionisan bez saslušanja i bez ikakve odbrane, poslanici opozicije u Narodnoj skupštini izjavili su da se u celom slučaju radi o mučkom ataku na jednog spremnog i valjanog oficira. U Mišićevu odbranu ustao je i Pijemont, organ Crne ruke, list oficira zaverenika koji su ga 1904. odstranili iz vojske. Ali to ustajanje u njegovu odbranu nije bilo toliko njega radi, koliko u cilju zadavanja što jačih udaraca radikalskoj vladi. U broju od 3. oktobra 1913. Pijemont je optužio radikalsku vladu da je mučki, bez ikakvog povoda i objašnjenja, skinula generalske pletenice čestitome i spremnome generalu Živojinu Mišiću. Pisanje Pijemonta bilo je Mišiću po volji i zato je pristao da se upravo preko njega obrati javnosti i objasni zbog čega je uistinu penzionisan. Kao i kada je prvi put penzionisan, po dolasku Petra Karađorđevića na presto Srbije, i ovog puta Mišić je saznao da je odstranjen iz vojske iz službenih novina. Pošto sa malom penzijom nije mogao da sa porodicom preživi u Beogradu, odlučio je da se preseli u Prokuplje, u duboku provinciju, u kojoj je inače u svojim mladim danima doživeo mnoge lepe časove. U međuvremenu je došla 1914. godina. U Sarajevu su odjeknuli hici Gavrila Principa, što je Austro-Ugarskoj bio pravi povod za objavu rata Kraljevini Srbiji 28. juna 1914. godine. Pred sam početak napada austro-ugarskih korpusa na Srbiju, silni i moćni, u zemlji su se setili Mišića. Ponovo im je bio potreban. I to utoliko više što se u tom času vojvoda Putnik nalazio na oporavku u jednoj austrijskoj banji i što se nije znalo da li će mu austro-ugarske vlasti dopustiti da se vrati u zemlju. Komandant austro-ugarske balkanske vojske, feldmaršal Oskar Poćorek, odlučio je da glavnim snagama izvrši napad na Srbiju preko Drine. Austro-Ugarska 5. armija otpočela je 12. avgusta prelazak preko Drine kod Loznice i Lešnice.
Uočivši nameru neprijatelja, vrhovna komanda donela je istorijsku odluku da druga armija generala Stepe Stepanovića izvrši marš manevar na Tekerišu radi snažnog udara u levi bok glavnih neprijateljskih snaga koje su nadirale ka Valjevu. Od 16. do 20. avgusta 1914. godine na planini Ceru, Austro-Ugarska 5. armija odsudno je potučena i odbačena preko Drine. Neprijateljski gubici bili su veliki. Izgubili su 600 oficira i 23.000 vojnika. Zarobljeno je 4.500 neprijateljskih vojnika. Zaplenjeno je 56 topova. Pobeda u Cerskoj bici bila je i prva velika saveznička pobeda u Prvom svetskom ratu. Očevici kažu da tih dana general Mišić nije uopšte legao u postelju. Posle Kolubarske bitke, završetka ratovanja u 1914. i proterivanja neprijatelja iz Srbije, Mišićeva zvezda je zablistala punim sjajem. Ovenčan slavom, on je mogao da veruje da mu položaj u vojsci niko i nikad više neće moći da ugrozi, da nikad više neće biti žrtva intriga. Međutim, dogodilo se drugačije već 1915. godine u jesen, kada su se na Srbiju spustile tri vojske, Nemačka, Austro-Ugarska i Bugarska. Do ove invazije centralnih sila na Srbiju došlo je posle višestrukih pokušaja vlade Nemačke i Austro-Ugarske da Srbiju privole na zaključenje separatnog mira uz garanciju da će joj prepustiti pored ostalog i Severnu Albaniju. Napad centralnih sila Srbija je dočekala sam. Velike sile saveznice nisu u stvari ništa preduzele da joj pomognu. Čak nisu ni pokušale da spreče da Bugarska sa svojom vojskom odseče Srbiju od Soluna. Ni Grčka ništa nije učinila da pomogne Srbiji.